Jusuf je bivši direktor Bjeljinskog radija. Napisao je više knjiga o ratnim dešavanjima u gradu, počevši od aprila 1992. kada su, zaključuje, paravojne jedinice, takozvani Arkanovci, prešle Drinu i upale u taj BH grad. I onda je u Bilj napravljena generalna proba rata, jer ovo je bio rat protiv civila. Pobijena je u prvim danima aprila, prema nekim našim, mojim, evo, nalazima oko 150 ljudi. Haški tribunal je baratao cifrom od oko 400 ljudi. Arkanova srpska dobrovoljačka garda sjeća se i njega je odvela iz kuće i pretučen je u kriznom štabu. Ostao je živ zahvaljujući komšijama Srbima Krstićima, koji su mu dobrosusjedski, ne gledajući na nacionalnost, poručili. Jusufe, ti si naš gost i ako ko u ovoj kući treba da pogine, to smo ja i moj brat, mi ćemo prvi pa onda ti. I sakrili su me tu i liječili me tih dana. Te dane i kraj marta 1992. sadašnja vlast u gradu obilježava kao dan obrane. Spriječene su, zvanični je njihov stav, muslimansko-hrvatske formacije u zauzimanju grada i govore samo o srpskim ratnim žrtvama. Ovo je danas ulica Đure Daničića u samom centru Bjeljine. Fotografije iz ove ulice u aprilu 1992. godine postale su svjetski poznate. Uslikao ih Amerikanac Ron Harvey. Ispred kuće mesara Recepa Šabanovića tijela su ležala na ulici, šutirana su, drugi su molili za milost. U strahu je bio i Emir. Kada je u martu 1992. diplomirao književnost u Sarajevu, vratio se u Bijeljinu. U julu 1994. istiran je iz kuće, ostao je u gradu, bio interno raseljen i dočekao potpisivanje Daytonskog sporazuma. Zajedno s dvije ističe od prijeratnih 37.000 Bošnjaka. Ja znam samo da su po mene došli u dva noću i moju porodicu, da su mi stavili škorpion na čelo i da izađemo iz kuće. Ja to pamtim i dao sam izjavu tužilaštvu svoje vremeno. I što nismo dozvolili da... Ne od haškog, već domaćih tužilaštava očekivao je procesuiranje odgovornih za zločine nad bošnjačkim civilima u Bijeljini. Vjeruje, više im je nego dovoljno dokaza predočeno. Niko nije presuđen. Viđamo je čak i neke ljude za koje bi onako lokalno znamo šta su radili, a niko ih nije ni tako. Tako da ostaje Bijeljina jedan slučaj po meni dobro zataškan. Istinu i pravdu i od domaćeg pravosuđa čekaju žrtve, slažu se u nevladinom sektoru, a pitanje je, kažu, što haške presude mogu donijeti ovdašnjem društvu i Bijeljini. Ljudi su rasijani ko zna gdje po svijetu, i realno gledano, mislim da zapravo ona neće biti neki snažan impuls bilo kojim procesima niti u regionu, niti u Bosni i Hercegovini, pa čak ni ovdje u Bijeljini. U Bijeljini su obnovljene sve porušene džamije, no mnogi nekadašnji stanovnici daleko su od doma. Vidi se na osmrtnicama, umiru u Austriji, Skandinaviji ili Sjedinjenim Američkim Državama. Boris Gagić, Al Jazeera, Bijeljina.